Služili kođu. Izvolite. Gdje si do sad? Toči. Viski? Normalno. Ko si ti? Šta tražiš? Ščekić, stara majka. Sofronije, daj mu čekić. Imam čekić, Štjepan Ščekić. Ščekić? Jesi ti Čačka? Kojeg Čačka? Izvolite. Pa ti si mi poznat, odmah daj, vidi da je poznat čovjeka, ima kod nas Čekića, punu Čačku. Ima evo baš preko puta nas, ima jedan Čekić na radnju što prodaje firanke. Lude kuće, majko.